Dobroveče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 29. oktobar 2021. godine. Srbiji je danas predat novi Stadlerovo brzi voz, prvi od ukupno tri koja su kupljena od švajcarske kompanije Stadler Buschnack AG, a primopredaji je prisustvovao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On je izjavio da novi, moderni vozovi koji će novim srpskim prugama ići 200 km na sat, od kojih će jedan oko 1. marta biti u komercijalnoj upotrebi od Beograda do Novog Sada, znače novo vreme i novu Srbiju i nešto na što ćemo polako početi da se navikavamo da je naša zemlja uspešna. Predsednik kaže da će oko 15. novembra početi testiranje pruge Beograd-Stara Pazova, a da oko Božića će krenuti testiranje pruge Stara Pazova-Novi Sad, te da očekuje da će danas promovisani brzi voz u komercijalnoj upotrebi biti oko 1. marta sledeće godine. U Skupštini Srbije potpisan je sporazum o unapređenju uslova za održavanje izbora. Sporazum su potpisali predsednik Skupštine Ivica Dačić i predstavnici stranaka koje su bile u radnoj grupi za međustranački dijalog. Učesnici su preneli da je u sporazumu definisano da će izbori biti održani 3. aprila 2022. godine, da će predsednički izbori biti raspisani 3. marta, a parlamentarni 15. februara. Teška je epidemijska situacija u Srbiji, a stručnjaci poručuju da samo vakcinacija i restriktivne mere mogu da zaustave širenje virusa. U Srbiji je u poslednja 24 sata registrovano 6.217 novih slučajeva koronavirusa od 22.500 testiranih uzoraka. Ministarstvo prosvete saopštilo je da se od ponedeljka kombinovani model nastave primenjuje u srednjim školama u 6 lokalnih samouprava, Velikom Gradištu, Vrnjačkoj Banji, Beogradu, Kuli, Nišu i Šapcu. Ministar prosvete Branko Ružić kaže za RTS da je oko 5.000 dece školskog uzrasta zaraženo i da situacija u obrazovnom sistemu nije alarmantna. Ističe da za sada nije odlučeno da se pređe na online nastavu i da će produžetak jesenjeg raspusta biti razmatran na sednici kriznog štaba početkom naredne nedelje. Iako je Evropska komisija još pre 3 godine predložila da se ukine sezonsko pomeranje sata, države članice se o tome još nisu dogovorile, a čini se da u dogledno vreme ni neće. Stoga kazaljke ćemo sasvim sigurno pomeriti 1 sat unazad u nedelju 31. oktobra kada počinje zimsko računanje vremena. Kada se pomeri sat, veći deo populacije osjeća tegobe, dok se oni koji imaju zdrav organizam i vode računa o fizičkoj aktivnosti i ishrani vrlo brzo naviknu na novo vreme. Oni koji imaju migrene, visok ili pak nizak pritisak, mogu da osete ovu promenu, kaže dr. Petar Jovanović iz Staropazovačkog doma zdravlja. A po karakteristikama naše geografske dužine, zimsko vreme je pravo vreme, naglašava meteorolog Goran Mihajlović. Sinoć je u galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi svečano otvorena izložba radova nastalih na 7. umetničkoj koloniji I ja volim Novu Pazovu, koja je održana u okviru manifestacije Dani doseljenika, kada je stvaralo više od 40 umetnika. Izložbu je otvorila Branislava Skoko, istoričarka umetnosti. Slike I skulpture učesnika kolonije biće dostupne publici u narednih mesec dana. U subotu 30. oktobra, dakle sutra, biće sprovedena redovna akcija davanja krvi u Staroj Pazovi. Svi punoletni, a zdravi sugrađani krv mogu darivati u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik od 9 do 13 časova. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine I Crveni krst Stara Pazova radi održavanja stabilnih zaliha pozivaju dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da daju krv. Informacije iz sporta fudbaleri Feniksa 1995 u 12. kolu Srpske lige Vojvodina u nedelju 31. oktobra gostovaće u Sakulama ekipi Borca, dok će u subotu jedinstvo biti domaćin fudbalerima OFK Vršca, a omladinac će u Novim Banovcima dočekati ekipu Rume. U nedelju fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove u 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug gostuju u Donjem Tovarniku ekipi Slobode. Podunavac
Bujanovac će u Belegišu ugostiti fudbalere Donjeg Srema iz Pećinaca, dok će Dunav u Novim Ivanovcima biti domaćin Novosadskom Indeksu. U 12. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke u nedelju će odigrati utakmicu u Manđelosu protiv fudbalera Fruškogorca, dok će Jadran iz Golubinaca u subotu biti gost fudbalerima Slovena iz Rume. Sve utakmice se igraju od 13:30. Sutra jutro hladno, u toku dana pretežno sunčano, vetar slab u Košovskom području, umeren i jak jugoistočni. Najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini 7, a najviša dnevna do 18 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji, prijatan vam ostatak večeri i prijatno provedite vikend koji je pred nama.